Dodik pronašao krivca za debakl Željke Cvijanović u UN-u. Željka Cvijanović doživjela je pravi debakl u Njujorku. Ne stišavaju se reakcije nakon istupa članice predsjedništva Bosne i Hercegovine Cvijanović na vanrednoj sjednici Vijeća sigurnosti UN-a. Jutro se oglasio i predsjednik BH entiteta RS Milorad Dodik. Željka Cvijanović je na pravi način prezentovala stavove RS-a na sjednici Vijeća sigurnosti UN-a. Vidljivo je i da su sponzori rezolucije o Srebrenici omogućili da se obrati i nelegalni Schmidt, koji opet nije rekao ništa tačno o RS-u, ali je veoma čudno da je Vijeće sigurnosti dozvolilo da se obrati i Zlatko Lagumdžija. On jeste ambasador, ali ne može da govori u ime Bosne i Hercegovine. Tamo je predstavljao samo muslimanski narod. Na taj način pokušano je da se omalovaži to što je rekla Željka Cvijanović, ali to nisu uspjeli. Zlatko Lagumdžija nije mogao da nastupi bez usaglašenog stava predsjedništva Bosne i Hercegovine. On ponovo na takav način ruši BiH jer ne poštuje njene institucije, a zato krivi druge, poručio je Milorad Dodik. Podsjećamo, Željka Cvijanović doživjela je pravi debakl u Njujorku. Amerikanci o Vulinu. On ostaje pod sankcijama, mi smo razočarani. Mandatar za formiranje nove vlade Srbije Miloš Vučević predložio je da dobije ulogu ministra bez portfelja. Američki State Department naveo je u odgovoru za Gazete Express da su razočarani kada vide da su dvije osobe koje su sankcionisane od strane Sjedinjenih Američkih Država predložene da budu dio nove vlade u Srbiji. State Department je izjavio da stav Sjedinjenih Američkih Država o bivšem šefu BIA sankcionisan Aleksandru Vulinu ostaje isti. Sjedinjene Američke Države ne igraju nikakvu ulogu u formiranju vlade Srbije. Razočarani smo kada vidimo dva sankcionisana lica predložena za funkcije u novoj vladi. Naš stav o gospodinu Aleksandru Vulinu je poznat. On ostaje pod američkim sankcijama, rekao je portparol američkog State Departmenta za Gazetu Express. Bivši šef BIA Aleksandar Vulin predložen je za potpredsjednika vlade u novoj vladi Srbije. U novoj vladi Srbije, pored Vulina, očekuje se i druga osoba sankcionisana od strane Sjedinjenih Američkih Država, to je Nenad Popović. Mandatar za formiranje nove vlade Miloš Vučević predložio je da dobije ulogu ministra bez portfelja. Konaković oštro odgovorio Đuriću: lagao si. Ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Elmedin Konaković oštro je reagovao na izjavu svog srbijanskog kolege Marka Đurića. U mandatu ministra vanjskih poslova Marko Đurić ulazi lažnome citirajući, napisao je Konaković na X nalogu. On je time reagirao na izjavu Đurića na sinoćnjoj sjednici Vijeća sigurnosti Ujedinjenih nacija. Novoimenovani šef srbijanske diplomatije u Njujorku je između ostalog rekao: Srbija osuđuje masakr u Srebrenici, strašan i ono što po svojoj veličini i surovosti se ističe u njemu. Moramo imati na umu da je jednaka pravda za sve žrtve u Bosni i Hercegovini je put pomirenju i miru. Upravo suprotno svemu što nam je rečeno, što su rekli neki od kosponzora, stvarni razlog za prijedlog rezolucije otkrio je ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Elmedin Konaković, koji je prije nekoliko dana javno rekao: takva Srbija ne zaslužuje ništa drugo nego da bude omražena i ne zaslužuje saradnju. On je nastavio sa tvrdnjom na napadan način da njegov režim namjerava otvoriti sudski postupak protiv moje države i nema pomirenja niti dobrosusjedskih odnosa u planu, naveo je Đurić. Rezolucija o Srebrenici nema nikakve veze sa ratnom štetom niti stvara pravnu pretpostavku da se takva procedura pokrene, napisao je Konaković. Na svaku ćemo laž odgovoriti istinama i pokazati šta vi radite, lagao si Đuriću, poručio je Konaković na svom X nalogu. Nova anketa. Topi se Bidenova prednost pred Trumpom. Američki predsjednik Joe Biden ima marginalnu prednost pred Donaldom Trumpom
Uoči predsjedničkih izbora u novembru pokazala je najnovija anketa Reutersa Ipsosa, dok se republikanski kandidat na državnom sudu bori protiv optužbi da je krivotvorio poslovne podatke. Oko 40% registrovanih birača u dvodnevnoj anketi reklo je da bi glasalo za demokrata Bidena da su izbori danas, u usporedbi sa 39% koji su odabrali bivšeg predsjednika Trumpa. Ta prednost od 1% boda manje je od prednosti od 4 boda koju je Biden imao u anketi Reutersa Ipsosa provedenoj od 4. do 8. aprila ove godine. Anketa je imala marginu pogreške od otprilike 3% boda za registrovane birače, a mnogi glasači ostaju u nedoumici 6 mjeseci prije izbora 5. novembra. Oko 28% registrovanih glasača u anketi reklo je da nisu odabrali kandidata, da su skloni opcijama treće strane ili da možda uopće ne bi ni glasali. Anketa je pokazala da bi 8% ispitanika izabralo Roberta Kennedya Jr., aktiviste protiv cjepiva koji se kandidirao kao nezavisni kandidat, daje na glasačkom listiću sa Trumpom i Bidenom. Dok ankete diljem zemlje daju važne signale o američkoj podršci političkim kandidatima, samo nekoliko država obično mijenja ravnotežu u američkom izbornom kolegiju, koji na kraju odlučuje ko će pobijediti na predsjedničkim izborima. Oba kandidata imaju značajne izazove s kojima se suočavaju prije onoga što se očekuje da će biti tjesna utrka i prvi revanš američkih predsjedničkih izbora nakon gotovo 70 godina. Trump je veći dio aprila proveo u sudnici na Manhattanu u prvom od 4 kaznena suđenja koja se vode protiv njega. Bidenove slabosti uključuju zabrinutost zbog njegove dobi, ima 81 godinu, kao i oštre kritike dijela njegove demokratske stranke zbog njegove podrške izraelskom ratu protiv Hamasa.